Direktor ruske bolnice Evgenij Knjazev izjavio je nakon obilaska Bijeljinskog doma zdravlja da su se uvjerili u veoma visok nivo menadžmenta u organizaciji rada i kvaliteta i da iskustvo iz Bijeljine ostavlja veoma dubok utisak. On najavljuje da će u Rusiju pozvati kolege iz Srbije i rukovodstvo Bijeljinskog doma zdravlja da im pomognu u dostizanju novog nivoa kvaliteta. Čuli smo više puta o uspjesima medicine ovdje u Republici Srpskoj, u ovom gradu, i na poziv jedne ruske kompanije i uz ljubazni pristanak doktora Maksimovića došli smo ovdje da vidimo kako da se mi postavimo, koji pravac dejstva da odaberemo. To što smo vidjeli zaista pokazuje nam veoma visok nivo menadžmenta u organizaciji, veoma visok nivo kvaliteta. Direktor Doma zdravlja Bijeljina dr. Zlatko Maksimović predstavio je ruskoj delegaciji primjer sistematskog rada na unapređenju kvaliteta, principa liderstva, rukovodstva i uključenja zaposlenih u sprovođenju promjena u ovoj zdravstvenoj ustanovi. Maksimović je istakao da je tokom više posjeta Rusiji upoznao način rada njihovih zdravstvenih institucija. Više puta sam boravio u Rusiji, više zdravstvenih ustanova sam obilazio. Svakako da sam se upoznao sa načinom rada naših bratskih institucija u Rusiji. Dosta toga se imalo vidjeti, naučiti u Rusiji. Danas je ovo ponovna posjeta naših prijatelja iz Rusije, gdje su se prvenstveno interesovali za funkcionisanje menadžmenta u Domu zdravlja Bijeljina. Ovo nije prva posjeta ruskih delegacija i siguran sam saradnja već postoji i siguran sam da će u narednom periodu ta saradnja da se produbi. Prema Maksimovićevim riječima, saradnja sa ruskim zdravstvenim ustanovama postoji već dugo i na ovaj način ona samo jača.